Višedecenijski problem sa odvođenjem atmosferskih voda iz naselja Sivac rešit će se izgradnjom ove crpne stanice, izjavio predsjednik privremenog organa opštine Kula Velibor Milojičić i zahvalio se na podršci pokrajinske vlade i kompletne pokrajinske administracije. Postojeći režim kanala naime ne omogućava adekvatno odvodnjavanje i kada padnu jače kiše, kao što je bilo proteklog leta, niži delovi naselja Sivac budu poplavljeni. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Vuk Radojević, koji je prisustvovao potpisivanju, izjavio je da se ovim sporazumom rešava jedan od gorućih problema u Sivcu. Dozvolite mi da u ime Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu izrazim zadovoljstvo što smo danas imali priliku da prisustvujemo potpisivanju sporazuma o saradnji između Javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine i opštine Kula. Na ovaj način pokazujemo da zajednički okupljeni oko projekata, oko prioritetnih potreba na lokalnom nivou možemo zajedničkim finansijskim sredstvima da rešavamo probleme. Direktor Javnog preduzeća Vode Vojvodine, gospodin Vrndžić, i ja smo bili i u Kuli zajedno sa predsjednikom pokrajinske vlade, gospodinom Mirovićem, obilazili smo radove na vodoprivrednom sistemu i moram da napomenem, dakle, činjenicu da na teritoriji opštine Kula do sada u vodoprivredni sistem uloženo bezmalo milijardu dinara. Imamo u vidu, dakle, i ovaj najnoviji 12. projekat iz Abu Dhabi fonda koji se odnosi na Kula Mali Iđoš, dakle, koji je vrednosti oko 3,5 miliona. Dakle, kada sve to saberemo za ove 2,5 godine, blizu milijardu dinara je uloženo u vodoprivredni sistem na teritoriji opštine Kula. U ovom konkretnom slučaju, dakle, radi se o, da kažem, i komunalnom problemu, ali i vodoprivrednom problemu i zato, evo, kažem, okupljeni oko tog problema, zajednički finansirajući, imamo priliku da rešimo višedecenijski problem svih meštana Sivca. Drago mi je što ćemo, evo, tokom iduće godine biti u prilici da realizujemo ovaj projekat. Ovim sporazumom predviđeno je po 50% sufinansiranje između opštine Kula i Javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine i kao što sam rekao, dakle, na ovaj način mi prepoznajemo prioritetne probleme na lokalnom nivou i drago mi je što smo u prilici, pored svih ostalih projekata u vodoprivredi, da rešimo i ovaj i ja sam uveren da na zadovoljstvo i predsjednika opštine i svih građana, a pre svega im se zahvaljujem na inicijativi pre svega koju oni imaju, dakle, proaktivnoj ulozi od strane lokalne samouprave, jer su oni ti koji delegiraju probleme. Dakle, ovaj problem u Sivcu je višedecenijski. Možda je mogao i morao da se reši i ranije, ali evo sada, zahvaljujući i njihovim naporima, ali i prepoznavanju potreba od strane pokrajinske vlade, izdvojit ćemo finansijska sredstva i siguran sam kvalitetno rešiti ovaj problem. Direktor Voda Vojvodine Slavko Vrndžić rekao je da će nova crpna stanica omogućiti da se u Veliki Bački kanal prepumpava sa višak vode iz sela, te da se kroz ovaj zajednički projekat rešava i komunalni i vodoprivredni problem.